Predsjednik Ukrajine Vladimir Zelenski definitivno je izgubio legitimitet, izjavio je portparol Kremlja Dmitrij Peskov. Naš predsjednik je više puta govorio da je predsjednik Zelenski očigledno izgubio legitimitet, rekao je Peskov tokom susreta sa učesnicima festivala novih medija. Kako je naveo, analiza ustava i zakona Ukrajine omogućava da se izvuče zaključak ko može biti legitimni lider ove zemlje u sadašnjim uslovima. U ovom trenutku, naravno, to ostaje problem, kao što ostaje problem i ukaz predsjednika Ukrajine koji zabranjuje vođenje pregovora sa predsjednikom Putinom. To je faktor koji može značajno da zakomplikuje mirovni proces, naglasio je portparol Kremlja. Napominjući da Rusija nikada nije odustajala od mirovnog procesa, Peskov je istakao da je mirovni proces poželjna opcija za rešavanje sukoba u Ukrajini i podsjetio da Moskva ostaje spremna za pregovore. Peskov je naveo i da Kremlj ne zna šta stoji iza izjava ministra spoljnih poslova Ukrajine Dmitrija Kulebe o spremnosti Kijeva da pregovara sa Moskvom. Nadamo se da ćemo u najskorije vrijeme dobiti neko objašnjenje, istakao je Peskov. On je dodao, Rusija mora da iskoristi sve moguće platforme da iznese svoje gledište. Duboko sam uveren da moramo da iskoristimo sve moguće platforme da prenesemo svoje gledište. Treba iskoristiti svaku priliku, rekao je Peskov, odgovarajući na pitanje da li vredi da se obnovi pristup Instagramu. Društvena mreža u Rusiji zabranjena kao ekstremistička, Kuleba je u sredu, u razgovoru sa ministrom spoljnih poslova Kine Wangom Yijem, izjavio da je ukrajinska strana spremna da pregovara sa ruskom stranom. Njegove reči citirala je portparol kineskog ministarstva spoljnih poslova Mao Ning. Istovremeno, Kijev je ranije uveo zabranu pregovora na zakonodavnom nivou i ignorisao izjave Moskve o spremnosti da vodi dijalog.